Zbog elementarne nepogode nastale tokom prethodne noći usled obilnih kišnih padavina, poplava i pojave bujičnih voda, na delu teritorije grada Leskovca proglašena vanredna situacija. Učestale padavine kojih je bilo u prethodnom periodu doprinele smanjenju rizika od nastanka požara na otvorenom prostoru na području Jablaničkog okruga, što potvrđuju i podaci Odeljenja za vanredne situacije MUP-a u Leskovcu. Više desetina radnika fabrike turske kompanije Džinsi u Leskovcu okupilo se danas ispred ove fabrike zbog najavljene likvidacije. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Stiljković. Zbog elementarne nepogode nastale tokom prethodne noći usled obilnih kišnih padavina, poplava i pojave bujičnih voda na delu teritorije grada Leskovca u naseljenim mestima Pečenjevce, Čekmin, Lipovica, Podrimce, Dušanovo, Belanovce, Karađorđevac, proglašena je vanredna situacija. Ova odluka doneta je na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije koja je održana u Skupštinskoj sali. Kako je istaknuto ovom prilikom, usled izlivanja reke Šaranice na području Pečenjevca su oštećena najmanje dva mosta. Voda je nosila automobile i mehanizaciju, a gotovo svi stambeni objekti pored ovog vodotoka su poplavljeni u prizemnom delu. Ovom prilikom je rečeno i da je lokalna samouprava angažovala raspoloživo ljudstvo i mehanizaciju. Ekipe su obišle sve lokacije na kojima je došlo do plavljenja stambenih objekata i poljoprivrednog zemljišta. Na terenu je vršeno prepumpavanje vode i prokop kanala, a dve cisterne sa pijaćom vodom su sve vreme bile na usluzi građanima. Što se tiče ovog dela Dušanova, Podrimca, u Podrimcu smo imali pad stabla, noćas nije bilo ni električne energije na obe lokacije. Belanovce i Karađorđevace, za sada je stanje stabilno, mi smo ranim jutarnjim časovima taj teren obišli, tamo je nešto, ako može da se kaže, situacija bolja. Sa ekipama gradskih službi je na terenu bilo 35 vatrogasaca sa 16 vozila, pumpama za crpljenje vode i dva čamca za spasavanje. Odeljenje za vanredne situacije imalo je 13 intervencija, od čega je samo u Pečenjevcu evakuisano 10 osoba i stambenih objekata. Sam problem koji se desio juče nastao je oko 19:30 časova, gde smo dobili dojavu da u selu Podrimce postoji velika količina vode, oborinske vode prvostepeno koja se pojavila. Tamo smo uputili dva vozila sa 4 vatrogasca koji su zatekli stariju gospođu koja je bila u stambenom objektu i bilo je potrebno izvršiti njenu evakuaciju i prebacivanje na deo teritorije koje nije poplavljeno. Kao što sam ja primetio, nije bilo nikakvog povišenja tona, nikakvog buna građana, baš iz tog razloga, zato što su svi ljudi koji su trebali da budu na terenu i bili na terenu. Iako je danas obilaskom terena utvrđeno da je vodostaj reka i potoka opao, zbog najavljenih padavina nadležni će pratiti stanje na terenu i biti u pripravnosti. Kako je najavljeno ovom prilikom, u što kraćem roku biće angažovano svih 14 subjekata od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje na teritoriji Leskovca u cilju preduzimanja neophodnih mera. Ne možemo se boriti protiv prirode i vremenskih nepogoda, ali zato saradnjom, dobrom koordinacijom, sa svim nadležnim institucijama možemo da doprinesemo da što bolje zaštitimo našu populaciju, naše stanovnike, domaćinstva, kao i useve na teritoriji grada Leskovca. Na ovoj sednici vanrednog karaktera je usvojen i predlog za obrazovanje Komisije za procenu štete na stambenim, pomoćnim i privrednim objektima, infrastrukturi, poljoprivrednom zemljištu, kulturama, mehanizaciji, opremi za rad, kao i na stočnom fondu. Predlozi rešenja o obrazovanju Komisija za procenu štete na poljoprivrednom zemljištu, kulturama, mehanizaciji i stočnom fondu, kao i na stambenim, pomoćnim, privrednim objektima i infrastrukturi nastale zbog elementarne nepogode usled obilnih padavina, usvojeni su pored ostalog na današnjoj sednici Gradskog veća grada Leskovca. Među članovima Komisije za procenu štete na stambenim, privrednim objektima i infrastrukturi su inženjeri građevine i saobraćaja, dok će komisiju koja će biti zadužena za procenu štete u oblasti poljoprivrede činiti 9 članova, stručnih lica iz poljoprivredne, veterinarske i pravne struke, koji su dobri poznavaoci terena u gradu.
Prilikom određivanja broja i sastava komisije imala se u vidu kompleksnost i složenost posla kao i zadataka koje je potrebno realizovati, a posebno da je potrebno terenskim radom utvrditi parametre nastale štete na poljoprivrednom zemljištu, kulturama, poljoprivrednoj mehanizaciji i opremi za rad, kao i na stočnom fondu, zapisnički konstatovati i izvršiti procenu nastale štete od poplava na poljoprivrednom zemljištu, kulturama, mehanizaciji i opremi za rad, kao i na stočnom fondu, u katastarskim opštinama pogođenim elementarnom nepogodom na teritoriji grada Leskovca. Data je saglasnost na odluku o usvajanju zahteva po javnom pozivu za podršku mladim talentima grada Leskovca, koja podrazumeva organizovanje nagradne ekskurzije za učenike završnih razreda srednjih škola, kao i nagrađivanje đaka generacije osnovnih. Takođe, većnici su odlučili da će odlukom za finansiranje omladinskih volonterskih projekata u cilju podsticanja aktivizma i volonterizma mladih biti podržano 14 ovakvih projekata. I to 7 učeničkih parlamenata srednjih škola i 7 organizacija koje se bave mladima. Komisija utvrdila da svih 14 projekata je predato u roku i da ispunjavaju uslove. Ovde je konkretno 14 projekata podržanih sa 2 miliona dinara. Po projektu se odobrava 150.000 dinara. Ovom prilikom predložio bih da, znajući izuzetno dobru situaciju u budžetu, eto na današnji dan 693 miliona dinara u budžetu grada, da se u skladu sa mogućnostima poveća iznos po projektu na 200 do 250 hiljada dinara, a samim tim i ukupan iznos na poziciji, govorimo o poziciji i usklađivanju pravilnika za sledeću godinu. Na sednici je, pored ostalog, usvojen i predlog odluke o usvajanju godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za teritoriju Leskovca za 2023. kao i odluke o raspisivanju oglasa za otuđenje putem javnog nadmetanja neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnoj svojini. Zavod za javno zdravlje izdao je predlog preventivnih mera u cilju sprečavanja pojave crvenih zaraznih bolesti u toku poplavnog talasa, navodi se u saopštenju za javnost ove zdravstvene ustanove. Jedna od preporuka je da se u slučaju pojave zamućenja i promene boje vode takva voda ne koristi za piće, pripremanje hrane i ličnu higijenu. Što se tiče individualnih vodnih objekata, bunara, lokalnih vodovoda, škola sa individualnim vodosnabdevanjem, preporuka je da se takva voda ne koristi za piće ukoliko ne postoji laboratorijska potvrda o njenoj higijenskoj ispravnosti. Mere preporuke, između ostalog, podrazumevaju i pojačanu kontrolu sanitarno-higijenskih uslova prostorija, opreme, pribora i zdravstvenog stanja osoblja koje radi na pripremi hrane u restoranima društvene ishrane, obdaništima i školama, zdravstvene ispravnosti namirnica, kao i vođenje računa o higijeni ruku. Institut za javno zdravlje Srbije daje preporuke i za postupanje nakon povlačenja vode. Naime, potrebno je izvršiti dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju na području koje je bilo ugroženo poplavama, zatim držati decu dalje od travnatih površina koje su bile poplavljene nedelju dana od dana povlačenja vode, a u slučaju pojave plesni u zatvorenom prostoru, stanovi, kuće i drugi objekti zatražiti stručnu pomoć. Prilikom čišćenja potrebno je nositi nepromočive rukavice i gumene čizme. Ukoliko u toku čišćenja dolazi do prskanja vodom, nositi i kecelju i zaštitne naočare i masku za lice ako je to moguće. Između ostalog, naglašava se da treba voditi računa o higijeni u kućnim uslovima, naročito o predmetima sa kojima deca dolaze u kontakt. U slučaju pojave bilo kog poremećaja zdravlja, obratiti se najbližoj zdravstvenoj ustanovi, zaključuje se u saopštenju. Učestale padavine kojih je bilo u prethodnom periodu doprinele su smanjenju rizika od nastanka požara na otvorenom prostoru na području Jablaničkog okruga, što potvrđuju i podaci Odeljenja za vanredne situacije MUP-a u Leskovcu. Naime, vatrogasno-spasilački bataljon Leskovac je od početka godine zaključno sa jučerašnjim danom imao 341 događaj, od čega 260 intervencija zbog požara, što je gotovo upola manje nego prošle godine, kada su u istom periodu zabeležena 534 događaja, od čega 447 intervencija zbog izbijanja vatre.
U periodu od 1. januara do 5. jula tekuće godine na području Jablaničkog okruga bilo je 138 intervencija nadležnih zbog požara na građevinskim objektima, 171 na otvorenom prostoru i 32 u saobraćenim sredstvima. Podaci su odeljenja za vanredne situacije MUP-a u Leskovcu. Za razliku od prethodne godine i prethodnih godina, ove godine imamo blag pad broja intervencija na i događaja, samim tim i požara, gde smo recimo prošle godine imali 534 događaja, od toga 447 požara i 332 na otvorenom prostoru, što je skoro pa duplo manji broj požara ove godine na otvorenom prostoru. Imajući u vidu da se od ponedeljka prema najavi Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuju visoke dnevne temperature sa dugim sušnim periodom, kao i da će uskoro početi radovi u poljima, naš sagovornik apeluje na ratare da ne spaljuju ostatke strnih žita. Imali smo prilike da u prethodnim godinama dolazi do nastanka velikih požara na otvorenom prostoru i nastanka velike materijalne štete prouzrokovane čišćenjem i sređivanjem tih biljnih ostataka koji su ostali. Naime, posle ovih kiša došlo je do bujanja trave, nastanka velikih slojeva trave. Usled sušnog perioda dolazi do povećanja i nastanka mogućnosti izbijanja velikih šumskih požara, nastanka velike materijalne štete, a da ne pričamo o mogućim posledicama po ljudski život. Za kršenje mera zaštite od požara propisane su i određene novčane kazne za fizička i pravna lica, podsjeća načelnik Simić, dodajući da Odeljenje za vanredne situacije Leskovac i MUP kontinuirano sprovode preventivne mere zaštite koje podrazumevaju obilazak terena, razgovor sa meštanima i predsjednicima mesnih zajednica, gde se građanima ukazuje na opasnosti i posljedice požara na otvorenom prostoru. Više desetina radnika fabrike turske kompanije Jeans u Leskovcu okupilo se danas ispred ove fabrike zbog najavljene likvidacije. Kako su okupljeni radnici istakli, nije im isplaćena jedna zarada, kao ni porezi i doprinosi za prethodnih 7 meseci. Oni su također zabrinuti zbog toga što po njihovim saznanjima neće imati pravo na otpremnine. Prvo da kažem da ovo nije štrajk, ovo je spontano okupljenje radnika ispred firme, da vidimo koja su naša prava. Znamo da imamo prava, samo treba neko od njih da izađe, da nam kaže šta, kako. Hoću da iskoristim, ako imamo pravo na zavod, ako imamo pravo na neku materijalnu pomoć, od njih, od države, nebitno je, znači, od bilo koga. Podsjetimo, radnici su pre dva dana dobili poruku da nakon 12 godina rada fabrika turske kompanije Jeans u Leskovcu ide u likvidaciju, a kao razlog je navedena aktuelna kriza u sektoru tekstilne industrije nastala zbog problema u snabdevanju materijalom na evropskom tržištu. Radnicima je dato obećanje da će rukovodstvo izmiriti sve obaveze prema njima, kao i da su započeti pregovori sa drugim investitorima o njihovom zaposlenju. Delegacija Kongresa lokalnih vlasti Moldavije boravila je danas u Leskovcu u okviru trodnevne posete Srbije, čiji je cilj sagledavanje i konsolidacija sopstvenih kapaciteta, upoznavanje sa konsultativnim mehanizmima i izgradnja dijaloga između centralnih i lokalnih vlasti, navodi se u saopštenju za javnost gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića. Poseta je realizovana uz podršku Saveta Evrope u okviru projekta Osnaživanje kulture dijaloga i etičnih lokalnih samouprava u Republici Moldaviji. Delegacija Kongresa lokalnih vlasti Moldavije sastala se sa gradonačelnikom Leskovca i predsjednikom Stalne konferencije gradova i opština Goranom Cvetanovićem, koji je predstavio ulogu i odgovornost ove dve značajne funkcije. Gradonačelnik Cvetanović je, između ostalog, naglasio da je Leskovac grad razvitka i napretka na svim poljima i primjer dobre prakse među lokalnim samoupravama, pomenuvši tri velika projekta: izgradnju gradskog stadiona, rekonstrukciju opšte bolnice Leskovac i izgradnju
izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Takođe je istakao da je Leskovac jedini grad u Srbiji koji ima registrovana tri brenda, Leskovački ajvar, Leskovačku spržu i Leskovački roštilj, kao i da je na putu da registruje i četvrti brend, Leskovačku mućkalicu. Govorio je i o poziciji predsjednika Stalne konferencije gradova i opština i bliže ih upoznao sa istom. Tokom posete predstavljeno je funkcionisanje gradske administracije, saradnja sa drugim lokalnim samoupravama, pravci lokalnog ekonomskog razvoja, zatim EU projekti sprovedeni u saradnji sa SKGO, a obišli su i sedište lokalnog parlamenta i Narodni muzej u Leskovcu. Svetislav Paunović, projektni supervizor iz sekretarijata Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope i organizator, i Viorel Furduj, izvršni direktor Kalma, zahvalili su se na dobrodošlici i odličnoj organizaciji sastanka. Dijana Kirijak, savjetnik premijera Moldavije, istakla je da je iskustvo stečeno u poseti Srbiji za delegaciju ove zemlje neprocenjivo. Zadivljeni smo odličnim odnosima između Stalne konferencije gradova i opština i lokalne zajednice. Očekujemo da budete naši posetioci u sklopu neke studijske posete i da se upoznate sa našom zemljom, kulturom, ali i reformama. Navedeno je između ostalog u saopštenju. U nastavku panorame saznaćete koji praznik Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju sutra i kako nas vreme očekuje narednih dana. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra slave Ivanjdan kao spomen na proroka Jovana Preteču i krstitelja koji je najavio Hristov dolazak. Jovan se naziva krstiteljem jer je u reci Jordan krstio Gospoda Isusa Hrista. Jovan Krstitelj je svetitelj rođen od starijih roditelja, oca sveštenika Zaharije i majke Elisavete, bogorodičine rođake. Kada je Elisaveta postala blagoslovena, njen muž Zaharije zanemeo jer nije poverovao u to. Kada se rodio preteča od oca Zaharije, je zatraženo da kaže ime detetu, a on je sinovljevo ime ispisao na pločici i istog časa progovorio. U mladosti Jovan je otišao u pustinju gde se hranio korenjem i divljim medom. U propovedima je kritikovao moralno posrnuće svojih savremenika, pozivajući ih da se pokaju i vrate životu po Božijim zakonima. Krštavao je ljude na reci Jordan, govoreći da on krsti vodom, a da za njim ide onaj koji će ih krstiti Duhom Svetim i ognjem. Jovana Preteču pogubio je judejski kralj Irod. Koliko je Jovan Krstitelj veliki svetac potvrđuje i to što su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve njemu posvećena tri praznika. Osim Ivanjdana i sabor Svetog Jovana Krstitelja ili Jovanjdan 20. januara i usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja 11. septembra. Na Ivanjdan je u narodu običaj da se pletu venčići od poljskog bilja i cveća, kao i da se čuvaju do narednog praznika. Sedamnaesti po redu karneval Leskovac počeo je sinoć, međutim, zbog loših vremenskih uslova deo programa je odložen za naredne dane. Iz turističke organizacije grada Leskovca saopštavaju da će u slučaju vremenskih nepogoda narednih dana karnevalski programi biti održani u hali Doma Partizan. U okviru manifestacije Karneval Leskovac sinoć je održana karnevalska umetnička radionica na kojoj je prvu nagradu osvojila Emilija Tošić. Također održan je 10. Face and Body Painting koji je privukao veliku pažnju gostiju, a prva nagrada pripala je Đorđu Miljkoviću. Večera su na programu Veliki dečiji maskibal, Karneval ljubimaca i mažoretkinja, Izbor za princezu karnevala i koncert kreativnog studija Avangarda. Odeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Leskovca obaveštava građane i pčelarska društva da će se 10. jula sa početkom 18:30 u okviru akcije sistemske deratizacije i dezinsekcije na teritoriji grada Leskovca vršiti suzbijanje odraslih formi komaraca zamagljivanjem po utvrđenoj maršruti. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova ili drugih nepredviđenih okolnosti, akcija će biti odložena. Da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana.
U petak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na istoku Srbije, povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 20, najviša od 26 do 29 stepeni. Kod većine hronično obolelih tegobe mogu biti u pojačanju usled nepovoljnog uticaja biometeoroloških prilika. Poseban oprez se savetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom, reumatski bolovi i neraspoloženje. U saobraćaju se preporučuje povećanje opreznosti. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab i umeren, na istoku Srbije povremeno jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna od 26 do 29 stepeni. I u nedelju pretežno sunčano i toplo, sa slabim i umerenim severnim i severozapadnim vetrom. Temperatura u jutarnjim časovima od 13 do 18, dok će se u najtoplijem delu dana kretati u intervalu od 28 do 32 stepena. Sledi pregled najvažnijih vesti. Zbog elementarne nepogode nastale tokom prethodne noći usled obilnih kišnih padavina, poplava i pojave bujičnih voda, na delu teritorije grada Leskovca proglašena vanredna situacija. Učestale padavine kojih je bilo u prethodnom periodu doprinele smanjenju rizika od nastanka požara na otvorenom prostoru na području Jablaničkog okruga, što potvrđuju i podaci Odeljenja za vanredne situacije MUP-a u Leskovcu. Više desetina radnika fabrike turske kompanije Džinsi u Leskovcu okupilo se danas ispred ove fabrike zbog najavljene likvidacije. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, Panorama je završena. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.